200. Kraul, Steffi, prva linija. In lane 1 we have Stefan, 2, Philip, 3, Daniel, 4, Brady, 5, Teddy, 6, Benjamin, and in lane 7, Nikita. Ajmo, Steffi. Dobro, dobro. Dobar je. Mogu kasno se okreći. Kasno se okreni, ali je dobar, dobro. Bravo, Stef. Bravo, Stefi. Bravo, Steffi! Hej! Ajde, Steffi, bravo! Oho, ima snage. Ima. Ima snage, ima super. Ima snage. Ja mislim da je drugo mjesto, kasno se okreće. Ne može, moraju. Ajde, Steffi! Ga niđe bro dobro. A? Bravo, Steffi! Niđe, Dimitri, ko je dole? Ona smeje se, znam će mati. Bravo! Ajmo, Steffi! Ajmo, Steffi! Strošnih telefon! Strošnih telefon od njegovih dvijeta. Go, brat viče, ide tamo i viče go, eno viš, i Miki. A ko je ono, Miki on, jel? Kasno se okrene, dupe tamo. Nema snage. Svaki put. Da. On. Steffi, bravo, Steffi! Bravo, ima on još snage. Steffi! Bravo, Steffi! Bravo, Steffi! Bravo, Steffi! Ajde, slikaj ono. 2.56.